Hoće li socijalni savjet zvanično predložiti da zaposleni u trgovinama tokom ljetnje i zimske sezone ponovo rade nedjeljom, znaće se u narednih desetak dana. Vlada, sindikati i poslodavci još prošle godine su postigli saglasje oko ovog pitanja, ali resorni ministar želi ponovo da opipa puls poslanika. Ja nisam htio da razgovaram na socijalnom savjetu dok ne vidimo jasno da li za ta neka rješenja postoji mogućnost političke podrške u Skupštini. Dok u pokretu Evropa sad čekaju zvaničan prijedlog savjeta da bi se izjasnili, njihovi partneri u vlasti već imaju stav. Demokrate neće dići ruke za izmjene zakona o unutrašnjoj trgovini. Razumiju argumentaciju privrednika, ali staju na stranu onih radnika koji žele da im nedjelja bude slobodna. Evo, vidjet ćemo šta nose dan ispred nas, ali politička realnost je takva da smo mi jasno i javnosti i zaposlenima saopštili svoj stav da smo protiv opet povećanja radne nedjelje. Izmjene zakona predviđaju da se nedjeljom radi tokom 5 mjeseci zimske i ljetnje sezone i da veći trgovački lanci odrede po jedan objekat u gradu koji bi bio otvoren tokom jedne smjene i uz uvećane dnevnice. I u Novoj srpskoj demokratiji protiv su takvog prijedloga. Da bi to u ovom trenutku možda bilo najsvrsishodnije da to budu manji marketi, jer oni, čini se, su upravo teškoj poziciji i nezavidnoj u odnosu na velike hipermarkete i trgovinske lance u Crnoj Gori. Ali ovakav prijedlog, kakav se trenutno čuje posljednjih dana, je za vas neprihvatljiv? Neprihvatljiv. Iz opozicionog DPS-a nezvanično su nam kazali da još nisu donijeli jasan stav o ovom pitanju, a iz URE kažu da im je obaveza da poslušaju glas svih zaposlenih i uopšte građana. Iskustvo je pokazalo i praksa da zaposleni u trgovinama žele da taj dan, tu nedjelju provedu sa porodicama umjesto na radnom mjestu. Zakon postoji i ja ne vidim apsolutno potrebu da idemo u pravcu ukidanja neradne nedjelje. Ministar ekonomskog razvoja međutim ponavlja da bi trebalo svi da rade nedjeljom tokom sezone i poziva poslanike da pokrenu proceduru ako žele da zaštite sve zaposlene bez diskriminacije. Zašto rade trafike nedjelju? Zašto rade kladionice nedjelju? Jesu i ti građani Crne Gore da i treba mi zaštitimo kao što štitimo ove koji rade u trgovinama? Znači, dvostruki aršini i populizam, to je nešto što nije dobro za državu, nije dobro za ekonomiju. Konsultacijama sa poslaničkim klubovima iz vlade će pokušati da preduprijede prošlogodišnji scenario da dogovor socijalnih partnera naiđe na rampu u parlamentu. Kako sada stvari stoje, ako se u međuvremenu ne nađe kompromis, nju neće podići dobar dio poslanika vlasti, pa sve zavisi od opozicije.